Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovani članovi Bosanske narodne stranke, Vjera narod država, BNS, VND, poštovani prijatelji, simpatizeri, gosti, koji ste našli za shodno da se odazovete, da se danas vidimo, družimo, hvala vam. Allah vas nagradio velikom nagradom. Vi ste danas uložili svoje metke, svoj trud, svoje vrijeme na Allahovom putu, da vas Allah nagradi velikom nagradom. Jer ovo zbog čega ste došli, ovaj projekat, jeste utemeljen na Allahovim postulatima. I svako ko provede sekundu, minut ili više od toga vezan za ovaj projekat je na Allahovom putu. Šta je nijet sazivanja ovog skupa, ovog sastanka? Da se vidimo, poselamimo, upitamo za zdravlje, da podijelimo neke hedije, da se onako malo psihološki spremimo za narednu godinu koja će biti, čini mi se, jako izazovna. Ne mislim samo na izbore koji su planirani u oktobru, ako i bude. Zašto kažem ako i bude? O tom potom. Šta je BNS, Bosanska narodna stranka, Vjera narod država? Kazat ću nešto što možda neki od vas slušaju već deseti put, halalit ćete mi, ali ovo je jedan pionirski projekat oživljavanje jednog bitnog segmenta misije Muhammedove, alejhi salatu ve selam, Allahovog poslanika, i mora se zbog toga shodno tomu stalno ili permanentno ponavljati u nekim segmentima. Šta je to BNS VND? Da li mi sa ovim projektom razbijamo bošnjačko jedinstvo, što neki kažu? Da li s ovim projektom podržavamo taguta, odnosno neislamske zakone, zakone koji nisu Božji, Allahovi, što neki kažu? Da li ovim projektom ne privlačimo, pa eto kažu neki nema daija, nisu vas daje podržale? Odgovorit ćemo i na to. No prije svega, sinoć ili jučer, jedan ahba poznanih kaže: ovo života što mi je ostalo, posvetit ću da saznam što više iz sire, odnosno života Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i njegovog sunneta. Rekao, hoćeš da te obavijestim šta je najzapostavljenije, najzaboravljenije, odnosno najskrivenije od sunneta Muhammeda alejhi selam? Kaže, šta? Rekao, politika i diplomatija Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ukucajte na YouTube-u islamska politika ili šarijatska politika ili politika Muhammeda alejhi selam ili diplomatija, vidjet ćete dva ili tri predavanja, četiri, od moja su dva od toga, jedna hudba, jedno predavanje. Iako je 10 godina Medine, medinskog perioda, bilo u stvari predstavljanje islamske politike, odnosno vođenje, uređenja države, kako je to radio Resulullah Muhammed alejhi salatu vesselam. Stoga neki učenjaci stavljaju islamsku politiku, odnosno politiku Allahovog poslanika Muhammed alejhi salam, na 4. mjesto njegove misije prioriteta, nakon vjerovanja ili akide, zatim ahlaka, morala, fika, odnosno ibadeta, načina obraćanja gospodaru. 4. mjesto je politika Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. 10 godina Medine, organizovanje unutrašnjih poslova, vanjskih poslova, ekonomije, vojske, politička prepiska sa okolnim vladarima, u koju svrhu je izgraviran i na prstenu žig kojim je pečatio svoje političke dokumente Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Postavlja se onda pitanje, otkud takva apolitičnost kod muslimana, odnosno kod muslimanskih predstavnika, kod učenjaka, kod uleme, kod daija, kod šehova? Otkud ta apolitičnost? S tim u vezi, ili shodno tomu, vodi nas decenijama, evo od rata na ovamo, uzet ću taj period, ljudi, mediokriteti, podkapacitirani, intelektualni i moralni, znači ispod nule, koji iz zinaluka,
ili alkoholizirane dolaze u skupštinske klupe i pale nam crveno i zeleno svjetlo i mi to evo godinama, decenijama posmatramo i kažemo se mi na Valtana, čujemo i pokoravamo se. Zašto muslimani živući koji žive islam, hoće živjeti islam, odgojeni, koji kažu da su na Kur'anu i sunetu, a Kur'an i sunet je najveće. Ako imate Kur'an i sunet istinski, to živite, vi ste onda, imate najveće. Zašto onda bježe od političkog ringa koji je džihad ovog vremena? Politički ring je danas džihad ovog vremena. Zašto ljudi bježe od toga? I zašto naša ulema danas najviše što može ponuditi jeste hudba petkom, ders ili tribina negdje i akika? A ulema bi trebala da oživljava ovaj sunet Allahovog poslanika Muhammed alejhi selam i da ga ponudi ljudima. Odnosno, ulema koja je na Kur'anu i sunetu, prije svega i muslimani, trebaju u društvu ponuditi odgovor Kur'ana i suneta. Ovo naše društvo plače za tim odgovorom. Vapi za tim odgovorom. Koje su osnovne smjernice koje razumijevamo iz politike Rasulullah alejhi salatu ve selam 10 godina Medine samo i kasnije, da ne govorim, jesu ono što treba ovom društvu. Moral, poštenje, pravda i hrabrost. Te četiri osobine ću izdvojiti. To je demonstrirao Muhammed alejhi salatu ve selam u svojoj politici. U Kur'anu izrazi poput džihad, el-enfal, ratni plijen, el-mulk, vlast, ukazuju na politiku da se muslimani, učevni i oni manji učevni, time trebaju baviti, odnosno dati odgovor društvu. O islamskoj politici pisa Ibn Tejmije, Ešerijatul Islamije, njegovo djelo, Maverdi, Ibn Kajim, Ibn Haldun u svojoj Mukadimi, čuveno djelo također, i tekako dotiče islamsku politiku. Jo, hvala Allahu Đelešanu, mi smo se danas okupili da to još jednom spomenemo, da ponovo to predstavimo kao jako bitno, a inače Bosanska narodna stranka je dio pokreta Vjera narod država. VND, Vjera narod država, je pokret neformalni koji ima u svom okviru inicijativu Iskorak udruženje, Bosansku narodnu stranku, političku partiju, a ko Bog da uskoro humanitarnu organizaciju koju će predvoditi ženski sektor, i tu su, znači, naše sestre ženskog sektora, nove članice koje žele se učlaniti, tu je predsjednica ženskog sektora Sanela Musa, znači moći će to poslije učiniti, kao i među vama oni koji se žele učlaniti i postati dio ovoga Mubareč pokreta, za koji smatram da je najbolje nešto što se pojavilo u zadnje vrijeme ovdje na ovim prostorima, moći će to učiniti. Da li mi, svraćam se na ona pitanja, sa ovim pokretom razbijamo bošnjačko jedinstvo, kaže još jedna stranka. Mi nismo ušli u ovo radi svog dunjaluka, svog interesa, svog materializma, svog hedonizma. Kao što drugi, čini mi se 95 do 99% slučajeva, ulaze u politiku. Mi smo ušli u ovo da bi se borili za svoje ciljeve kojima smo posvetili život. Nabrojao sam neke od njih. Da bi Allahova riječ bila gornja, da bi njegovo pravo vladalo zemljom, da bi se njegova vjera očuvala na ovim prostorima do kijametskog dana, da bi se bošnjački narod vratio svojim korijenima koji je daleko otišao od svojih korijena sada, i da bi se očuvala ova država Bosna i Hercegovina cjelovita u svojim granicama. Ovo je napravljeno, braćo i sestre, da bi se muslimani politički organizovali. Slušali ste godinama za koga ćemo glasat, mi nemamo za koga glasat. Evo, muslimani se politički organizuju i organizovali, ne mislim samo na Bošnjake, nego na sve muslimane koji žive ovdje, i Bošnjake, i Albance, i Srbe, i Hrvate, i tako dalje, Rome. Znači, ovo je vaše mjesto. I kada se organizovalo, kažu ljudi, mi ćemo za SDA, mi ćemo za NIP, tako dalje. Znači, vi hoćete rijeku, mutnu, dobranu, prljavu, nešto čisti potok. Vaš izbor. Ali će se polagati račun gospodaru. Nakon pojave BNS, VND-a, svaki onaj koji pada Allahu na seždu, kaže da živi islam, da je na Kur'anu i sunetu, bit će pitan
gdje je dao svoj glas. Dakle, bošnjačko jedinstvo ne postoji. Nema jedinstva među Bošnjacima. A ako neko hoće da ga proizvede, mi hoćemo da ga proizvedemo. Od naših krucijalnih ciljeva je jedinstvo ovog bošnjačkog naroda, a naša su vrata otvorena i ruke raširene i drugim narodima koji žive sa nama i dijele ovaj prostor koji se zove Bosna i Hercegovina. Bošnjačko jedinstvo je davno razbijeno u ratu, odmah 96. posle toga 7. su se formirale druge stranke, mi se pojavljamo od 2020. tek u ovoj prostoriji prije 3,5 godine osnivačka skupština i ne može nama niko pričati o razbijanju jedinstva. Tim prije što smo mi 2021. 4.8. koji je po mnogo čemu dan Bošnjaka, o tom potom, organizovali po prvi put u historiji na ovim prostorima civilizirani dijalog, islamski dijalog predstavnika selefijskog menheđa i sufijskog menheđa na temu suneta Rasulullaha s.a.v. Znači prije 2 godine nešto više je to organizovano. To je prvi put. Zatim smo pokušali ove godine organizovati Bošnjački sabor na većem nivou okupljanja Bošnjaka, muslimana i drugih, ali nismo uspjeli. Nastavljamo, inšala, s tim projektom. Da li mi podržajemo ovim pokretom taguta, neislamske zakone, zakone s kojima nije zadovoljen gospodar uzvišeni? To nije tačno. Nije tačno. Mi naprotiv ulazimo u političku borbu ili taj ring, kažem još jednom, džihad ovog vremena, da bi branili Allahove zakone i postulate. Kako? Pa kada dođe sa zapada tendencija da se žena ne može pokriti, odnosno ne može nositi hidžab, da mora skinuti nikad, da ne može žena raditi u institucijama, kažu neki pa i ne treba da radi, ne treba, ali on nije zabranjen. Ako hoće da radi, ima pravo na to. I tako dalje, ako muslimani nemaju svoje političke predstavnike koji će se boriti za Allahovo pravo, ko će se onda boriti za to? Ko će se boriti protiv ovog nametanja tih zakona kontra Allahovom pravu i Allahovoj volji? I tako dalje. Kaže, ne može se kroz parlament do šarijata. Znamo. Znamo. Ali se ostvaruju određeni uslovi da se dođe do šarijata. Opet o tom potom. Kako? Možda ću drugi put kazati. I tako dalje. Dakle, ako budemo nekada u parlamentu, a to nas interesuje samo zato da bi se borili za naše ciljeve, kažem još jedno, jer Muhammed a.s. je bio političar u okviru svoje misije davetske i ovo što mi radimo je dio davetske misije, ali Muhammed a.s. kada bi slao političke dokumente okolnim vladarima u Kavkisu, Egiptu, Kajseru, u Siriju, Kisri, u Perziju i tako dalje, govorio bi primite islam, pokorite se Allahu, ja vam ne tražim vlast. Dakle, i mi tako želimo. Ne interesuje nas vlast. Razlika između običnog političara koji se bavi toplanama, vodovodom i svakodnevnom prljavom politikom i državnika jeste što državnik ne hlepi za vlast. I ako izgubi vlast, toga puno ne boli, jer on radi u okviru svoje misije. Treće, kažu neki, da li kaže sa ovim, gdje su što daje, to ne podrže. Pa nisu daje istina. Pa ono što daje podrži, to je istina, a što daje ne podrže, to nije istina. Prvi kojeg su zvali dajom na ovim prostorima, makar te selefijske prevenjencije, još 90. godina bila je moja malenkost. Nisam tražio me zovu, tako su me zvali zbog nečega. Dakle, 90. godina još su me zvali dajom i ovo je dio dave. I treba pitati daje, zašto vi niste tu, a ne zašto vas daje ne podrži. Daje, zašto niste ovdje? Evo vam pokret, evo vam projekat. Ima daja koji su sazreli duhovno i intelektualno i kaže da nam treba politika, treba nam desničarska, konzervativna partija, tako aš se borite, znaš, to smo mi. Projekat vam je napravljen, ljudi, nemojte izmišljati toplu vodu, samo dođite. Bujrum. Da vas Allah dželešanu nagradi, hvala još jednom našem prisustvu. Nadam se da je od koristi, da Allah bude zadovoljan. Selamu alaikum.